Nova mašina nabavljena uz podršku Nemačke banke zvuči kao dobra kombinacija. Zbog toga u današnjem savjetniku ProCredit banke govorimo upravo o investicijama i načinu kako da se one najbrže i najjednostavnije realizuju. Tačnije, predstavljamo vam jedinstvenu ponudu ProCredit banke koja u saradnji sa sestrinskom bankom iz Nemačke domaćim preduzećima omogućava izuzetno povoljne uslove za sva nova ulaganja. Sredstva iz ove linije namenjena su ulaganjima u nov poslovni i proizvodni prostor, savremenu opremu i mašine, poljoprivrednu mehanizaciju i uopšte sva osnovna sredstva koje će poslovanje domaćih preduzeća učiniti boljim i konkurentnijim. Bez obzira da li se kreditima iz ove linije finansira samo deo ili celokupna investicija, prednosti koje domaća preduzeća na ovaj način ostvaruju su mnogobrojne. U prvom redu tu je plan otplate koji je prilagođen poslovanju samog preduzeća uz jednostavne procedure realizacije kredita i izuzetno povoljnu kamatnu stopu koja tokom čitavog perioda otplate može da bude fiksna. I sve funkcioniše besprekorno. Ovim tempom za kratko vreme ova mašina će sama sebe otplatiti, zato se i isplati. Gledali ste još jedno izdanje savjetnika ProCredit banke. Prijatno!